Nova poslovnica Automoto Saveza Srbije, koja je otvorena u Mlavskoj ulici broj 1 u naselju Petrovac, pružit će sve usluge neophodne za korišćenje automobila. U novom objektu obavljaju se tehnički pregledi vozila, priprema za registraciju kao i sve vrste atesta. Vozači mogu na ovom mestu izvaditi sva međunarodna dokumenta neophodna za vožnju u inostranstvu i uplatiti obavezno kasko ili putno zdravstveno osiguranje. Tu nam je i centar za motorna vozila Automoto Saveza Srbije, što znači da mogu da obave sve poslove koji su vezani za ateste oko tečnog naftnog gasa, ateste na vozila koje koriste metan, ateste za sva vozila koje su prepravljena, pa o tome mora postojati odgovarajuća dokumentacija, i to kako za putnička, tako za teretna i za priključna vozila. Svakog radnog dana od 8 do 16 sati u objektu Automoto Saveza Srbije u Kragujevcu vozači mogu besplatno proveriti gasne instalacije i naknadno zatamnjivanje stakala na svojim vozilima. Automoto Savez i ove godine sprovodi akciju Ispravno vozilo, bezbedno vozilo u saradnji sa saobraćajnom policijom i asocijacijom tehničkih pregleda. Možda da kažemo da je pravo vreme da se ovaj objekat otvori i počeo da radi, zato što je u toku i jedna akcija koju Automoto Savez Srbije organizuje već 15. godina, a u pitanju je besplatna provera tehničke ispravnosti vozila. To znači da će vozači do 1. decembra moći u radno vreme ovog objekta, dakle na tehničkom pregledu, da provere sve ono što se inače kontroliše na tehničkom pregledu. Za godišnju članarinu od 600 dinara vozači mogu dobiti određene usluge Automoto Saveza na putevima Srbije, dok im je za 2000 dinara obezbeđena i pomoć sličnih klubova u drugim zemljama Evrope. Posjedovanje ove druge članske kartice vozačima može obezbediti mnoge pogodnosti u inostranstvu, poput popusta u hotelima, restoranima ili prilikom iznajmljivanja automobila.